Muhammed aleyhissalatu vesselam sallallahu aleyhi ve sellem rekoe men bena mesacidallahi menellahu beyten fil cenneti. Ko sagradi kolik makar gnjezdo gdje bude svraka, toliko kad bi sagradio, eto tako malo, minijaturno, džamijsko, jel tako, zdanje ili odnosno objekat, Allah dželešanuhu, benellahu bejten fil dženneti, Allah će mu dželešanuhu dati u džennetu, napravit će mu džamiju, bejtullah.